الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Draga braćo, probat ćemo u jednom ili dva predavanja, inša Allah, da govorimo o zulmu, nasilju i nepravdi. Ako ne budemo mogli večeras da to obradimo, onda ćemo to još produžiti, možda još jedno ili dva predavanja. Inša Allahu ta'ala. Zašto zulm? Zašto nepravda? Islamski učenjaci su složni da je nepravda jedan od najvećih grijeha. Nepravda i zulm jeste jedan od najvećih grijeha. Među ostalog, Allah Dželešanu kaže inne širke da zulmu na vin. Zaista je širk ogromno nasilje nepravda. A šta je širk? Širk jeste da pridružiš Allahu Đelešanuhu nekoga na njegov stepen, njegov nivo da uzimeš. U onome što, pripada samo njemu uzimeš. Ovoga ajta ćemo se nekad kasnije dotaknuti kada budemo govorili između ostaloga o ovoj terminologiji. Allah subhanahu wa ta'ala je braćo uništavao kompletne narode zbog nepravde. Kompletne narode uništavao zbog nepravde. Ne samo da je uništavao kompletne narode, nego uništavao je čak i zemlju. Nuhov narod je bio od onih koji su činili najveću nepravdu. Koji su obožavali nekoga drugoga mimo Allaha. Pa je Allah Đelešanuhu zemlju na kojoj su bili hodali učinio kakvom? Da je iz neba silazilo, a da je iz zemlje iziralo. I sve što je na zemlji tada bilo, utopljeno je bilo. Osim onih koji su spašeni sa Nuhom u toj vrači. Dakle, ne samo da Allah uništi narode, uništi čak koga? Uništi i pokrajinu gdje taj narod živi. Zar nije narod Lufa, Allah Đelešanu iz zemlje iščupao. Zatim ga u nebeska prostranstva uzdigao, a zatim ga šta? Na opačke strovalio. Ovo mjesto danas je poznato, takozvani prijedio čega? Mrtvoga mora. Mrtvo more, braće, danas se nalazi u Jordanu. I to je najniža točka na zemlji, ispod morske visine. Gotovo 400 metara. Jedan od, ja sam bio u Jordanu, to mjesto nismo posjećivali, ali meni je govorio doktor Jahja, koji je između ostaloga bio u komisiji kada su htjeli da prodaju blato koje se nalazi u tome moru kao onaj vid masaža i izlačenja nekih. I on je to između ostaloga u komisiji kada je bio, i on je bio ta, ja sam kaže, bio od onih koji su to zabranili. Da prodaješ, kaže ono, na čemu su kosti naroda koji je između ostaloga šta radio najgore stvari. Muškarci s muškarcima, žene sa ženama. I to je šta more puno soli. Ne može ništa po tom da hoćeš. I ništa živo u njemu nema. Doktor je nama pričao, kaže, kada silazite u taj predio, vidite da je to nešto neprirodno, nešto što ne štima. Skale, ko da je, znači, čupano. Nije prirodnost tu prisutna i tako dalje. Između ostaloga danas su pronašli, ne znam, ja nekoliko stotina hiljada ostataka ljudskih tijela u obalnim predjelima toga mora i tako dalje. Dakle, Allah Đelešanu zbog zuluma i nepravde ne samo da učini, da uništi jedan narod, uništi čak i onu pokrajinu u kojoj se taj narod nalazi. Zbog određene nepravde i zuluma koji kojeg učini. Nepravda prema Allahu, zulum prema Allahu, nepravda prema samom sebi, nepravda prema supruzi. Šta su radili oni? Čini nepravdu sebi. Umjesto da zadovoljavaju se sa suprugama, oni su radili muškarac sa muškarcem. Je to zulum? Allah je zulum. Hadis bilježi imam Buhari, imam Muslim u svome sahihu. Od Ebu Zerda el-Gifarija. Da je Allah Đelešanuhu između ostaloga, rekao. Ja ibadi,
inni haramtu zulma ala nafsi وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Kaže, o moji robovi, ja sam samome sebi nepravdu zabranio. I učinio sam i naredio sam da taj zulum i nepravda također bude među vama šta? Zabranjena ili dozvoljena? Zabranjena, muharrama. Ferata zalemu, pa nemojte, kaže, jedni drugima nepravdu da činite. Kaže Allah Đelešanuhu za sebe da je on sebi nepravdu učinio. Što znači, neće ni jednome robu Allah Đelešanuhu nepravdu učiniti. Ni jednome svome živome stvorenju nikada. Nevjerniku, nevjerniku. A kaže za sebe da on qa'imen bil qist, da je on apsolutni pravednik. Suprotno ovome. Zabranio sebi nepravdu, a pravdu sebi ne da je naredio, ne smije da po pitanju pravde bude i jedna mala zera zakinuta. A po pitanju nepravde također. I učinio je da ta pravda, nepravda između ostalog bude među njegovim robovima šta? Haramom. Zabranjeno. A koliko nepravde danas ima? I kako doje koje vrijeme dolazi, sve više nepravde te je prisutno i sve više je ima. A kada budemo govorili u našim sljedećim druženjima, vidjet ćete kakva je kazna za onoga ko zulum bude činio. Zulum prema sebi. Zulum prema svome djetetu. Zulum prema svojoj supruzi. Zulum prema svome bratu muslimanu. Zulum prema svojim podanicima. Zulum prema hajvanu. Kad samo to budeš obradio i kad budeš ovo shvatio, poželjet ćeš da nikad ovo, između ostalog, možda ni slušao nisi. U drugom hadisu koji vidio također vam muslim, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da je zulum, inna zulme zulumatu jevme al-qiyameti. Da je, kaže, zulum šta? Mrak i tama sudnjega dana. Između ostalog, kako nam došlo u ajetima, kada Allah Đelešanu govori o vjernicima na sudnjem danu, kaže da će biti svjetlo ispred njih i sa njihove šta? Desne strane. Sada će vjerniku svjetlo najpotrebnije biti, mi su ove ajete jedan put tako komentarisali. Zbog čega? Zato što će na sudnjem danu da bude šta? Prirodno sudnje gdje će? Tama i mraz. Ali će vjerniku tada šta svjetlo da bude ispred njega i sa njegove šta desne strane. Ali kaže Allah Đelešanuhu da je nepravda tama sudnjega dana. Šta ovo znači, braćo? Koliko će biti muslimana sa peticom? Ako i će biti oni koji nepravdu su činili u svome životu. I kada budeš iščekivao da dođemo svjetlo u toj tami, zulom koji bude radio bit će taj uzročnik da svjetla neće imati. A vi dobro znate kada ste bili mali, a sigurno i ima nas koji se bojimo čak i danas, kad to jedan put ubace u mrak, kada ne vidiš ni prst ispred svoga oka, jel ti jednostavno? Nije ti jednostavno. Svašta ti kroz glavu prođe. A šta misliš mrak i tama sudnjega dana? Prije nego što budemo govorili o nepravdi, moramo se dotaknuti onoga što je Allah Đelešanuhu suprotno tome naredio. Naredio je vjernicima da budu šta? Kaže Allah Đelešanuhu između ostaloga, inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani. Allah kaže Đelešanuhu naređuje, zaista Allah naređuje šta? Pravdu. Vel ihsanu i dobročinstvo. Ovo je naredba. Stoga insan je, mora se pokoriti da bude potpuno pravedan
u onome sa čim raspolaže. Gdje radi, s kome se druži, u svojoj kući, moraš prije nego što učini zulum, moraš se potkoriti i moraš se podučiti čemu? Da budeš pravedan. Zato ćete naći u arapskim zemljama, u sudnicama, ovako imate napisano, čim uđete nas, kaže el adlu esasul mulki, kaže pravda je, kaže, osnova vlasti. Šta se s tim može da kaže? Odnosno, gdje postoji pravda, nemoj se boje da će narod skine sa vlasti. Zašto? Jesi pravedan? Odnosno, kad se podučiš pravdi, nema mjesta za nepravdu. Ali insan kada ne spozna pravednost i ne nauči je, onda bude šta? Zulumčar prema samome sebi, zulumčar prema ženi, zulumčar prema djetetu, prema komšiji, prema majci, prema ocu, prema društvu, prema onim koji su ispod njega, koji je on šef. A toga je danas. Amen. Najviše. Naprotiv, ne samo Allah Đelešanu da naređuje tu pravdu u ovoj osnovnom obliku gore. Međutim, kaže, وَإِذَا كُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا الْقُرْبَى. Kaže, i kada budete govorili, fa'dilu, budite pravedni, وَلَوْ كَانَ ذَا الْقُرْبَى, pa makar se to odnosilo na onoga koji je iz bliske tvoje porodice. Odnosno, čemu se ovdje radi? Tvoj sin nešto uradio. I dokazano da je uradio. A ti opet došlo si da ga braniš. Tvoje čeljade iz tvoje kuće je neko nešto uradio. I svjedoci svjedoče protiv njega. A ti opet hoćeš da ga braniš. I nađeš advokate da ga iščupaju iz belaju koji je upao. Ha? Naprotiv, traži se od tebe. Čak i kada budeš govorio, svjedočio protiv svojih bližnjih. Da posvjedočiš u pravu ili u krivu. Ima li ovoga danas? Ima li ovoga danas? Ne vjerujem da ima ga mnogo. Ne vjerujem. I kako vrijeme ide, svega manje i manje ima i prisutno. Kaže Allah, Allah Želešanu na jeziku Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, i naređo mi je, kaže, da budem od onih koji će među vama pravedno da sudi i pravedno da postupa. Kome treba kila brašna, kila brašna. Kome treba jedna hurma, jedna hurma. Ovo su takozvani resursi države. Resursi grada. Kako se danas resursi države raspoređuju i raspodjeljuju? Ili resursi grada, ili resursi sela? Znači, Allahom poslaniku, alejhi salatu vesselam, je bilo naređeno da mora među muslimanima šta u potpunosti, ne samo da presuđuje, nego i kad treba da se dijeli kome pripada jedna hurma, kome pripada dvije i kome pripada kila ili dvije brašna. Kaže Allah Đelešanu na drugom mjestu, وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Nemoj, kaže, računati da je Allah Đelešanuhu nemaran prema onome što rade nasilnici i nepravedni ljudi. Da Allah Đelešanu o tome ne vodi računa. Kod ljudi, naravno, neka čovjek pomisli koliko zuluma se i nepravde se radi od određenih ljudi i kategorija, da čovjek pomisli, subhanallah i lavim, kao da se sva ova nepravda samo na mene, znači, odnosi. Kada će stići njih Allahova pravda? Allah Đelešanu kaže, nemoj da misliš i nemoj računati da je Allah Đelešanuhu nemaran prema onome što nasilnici čine i postupaju. I nema ju ahiruhum, naprotiv kaže, li jomin taškasu fihi l'absar. Naprotiv kaže, Allah Đelešanuhim odgađa njihovo kažnjavanje do dana kada se budu pogledi šta? Prevod se može reći u krstu, međutim, kada budu pogledi šta? Ništa ne vidiš, iskrutiš oči, ne gledaš, zati da šta vidiš, a ne vidiš ništa osim propast. Odnosno, dan sud. I znate, čovjek,
vi koji ste bili u teškim situacijama, kad imaš nekoliko, pet ili šest, dogodi se, pogotovo kada je bio rat, tada pogledi ljudi postaju ukočeni. Traži sa svojim pogledom izlazi situaciju u kojoj se nalazi, da mi je nekako da njegov pogled ga sad izvede do kuće. A ne može. A šta mislite kako će biti na sudnjem danu? Došlo je u hadisu koji bilježi vam Buhari u svome sahihu. Inna Allahe la yumni li zalim. Kaže Allah dželešanuhu onome koji nepravdu čini stalno kaznu odgađa. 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 A što bi mi rekli, shodno našem shvatanju, razmišljanju, ljudi čine zulum, pogledajte koliko se zuluma čini u Siriji. Od određenih sistema. I opet njihove vođe hodaju ovom zemljom opskrbljeni sa zdravljem, opskrbljeni sa imetkom, opskrbljeni sa svim blagodatim na Dunjaluku. Dočim se uništava muslimanski imetak i uguše se muslimanski život. A da se insan pita što bi rekli, zulumčar odmah kaznit, odmah kaznit. Međutim, odgađa Allah dželešanuhu kaznu nasilniku. Ali kad ga kaže, uzme, ne pušta ga do ga uništi. Doslovno. I kad ga zgrabi, sad ga nema da pusti. To mu je propast. Koliko je bilo pa je nestalo. Kaže Allah Đelešanu, dalje braće između ostaloga, Allah zaista ne voli onoga koji čini nepravdu. Možeš da budeš od onih koji klanjaš danju i noću, postiš svaki dan, ali ako budeš od Allahu i Đelešanu robova koji činiš nepravdu nekome, znaj dobro da se Allah ne voli. Kako kažu učenjaci usula, ako Allah kaže za nekoga da ga ne voli, suprotnost tome jeste da ga šta? Mrzi. Klanjaš, postiš, sadaku daješ, ali si nepravedan, činiš zulum. Možete zamisliti koliko se insan prevari. Toliko zulum čini, toliko smatra da je uspio, jer ima nešto od svoje vjere, da nakon određenog perioda postane otvrdo na nepravdu. Pa čak kad čini nepravdu, smatra da to on čini šta? Ispravno. Nepravda se, braćo, čini u svim sistemima. U sistemu muslimana, da. Vjernika, da. Zajednice muslimana, da. Institucija muslimana, da. Ja je osjetio koliko sam na svojoj koži. I svako je sigurno od vas. Ali imate jedan moment od kojeg oni ne mogu pobjeći nikada. Kako je došlo u rivajetu koji je kod imama Buhari. Kaže Omer radijallahu anhu. Zaista je, kaže, dova mazluma mustedžaba. Odmah kod Allaha Đelešanu šta? Uslišaj. Ovo vam niko ne može ukrasti. Samo malo je oni koji ovo zaista su spoznali. Odnosno, kad ti neko nasilje ili nepravdu učini, da okreneš Allahu Đelešanu u svoje ruke, on je gotov. Gotov je kad tad, ono što budeš tad dobio, sigurno će ga stignuti. Sigurno. Ako ti je nepravda učinjena, znaj dobro da dova onome kome je nepravda učinjena, jeste dova kod Allaha Đelešanu, kako dolazi u drugom rivajetu, da li između nje i Allaha Đelešanu nema hijaba. Nema nikakve pregrade. Taman da si nevjernik, kako dolazi u drugim rivajetima, mi ćemo i navesti kasnije, taman da si nevjernik. Kao što je poslao Muaz ibn Džebela, pa mu između ostaloga rekao, dosta sam se tog ajeta, pa ćemo komentarisati. Šalje ga u Jemen, gdje su ko? Živjeli kršćani. I kaže mu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, čuvaj se dove onome kome je nepravda učinjena. Kome dolazi? Dolazi kršćanima. Kao namjesnik. Čuvaj se dove kome je
nepravda učinjena. Jer zaista između dobe onome kome je nepravda učinjena i Allaha Đelešanuhu ne ima pregrade nikakve. Ništa je ne može zadržati. Koliko mi ovo praktikujemo? A koliko nam se nepravda čini? Od svih organa ne možeš ništa. Zaboravljaš da imaš svoga gospodara. Neće se mazlumu ništa okrniti od ove. A onoga koga, kome bude dolaz protiv njega upućena, sigurno će mu naštetiti. Vjerujte mi, kada sam iščitavao, znajte da je bilo ljudi u istoriji, kaže, kada mi kaže, bude nepravda učinjena, bude mi teško, ali iščekujem, kaže, odmah trećinu zadnje, zadnju trećinu toj noći, prve, da se požalim svome gospodaru. Gotov je onaj. Braćo, gotov je. Govor Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah dželle inna Allah la yehdi al-qawm al-zalimin. Allah kaže neće uputiti narod koji čini nepravdu. Narod koji čini nepravdu, braćo, svjetla neće upute ugledati. Kada mu fesir uzimaju ajet, kaže ovo shodno narodu, ovdje također ulazi pojedinac. Ulazi pojedinac. Nemoj se čuditi zašto čovjek ne može da vidi upute. Nemoj se čuditi. Nemoj se čuditi zašto ljudi studiraju 10-15 godina i opet ne mogu da vidu upute. Zašto? Inna Allah la yehdi al-qawm al-zalimin. Neće Allah Đelešanu uputiti čovjeka niti narod koji nekome nepravdu čini. Ali ćeš naći čovjeka koji ne zna mnogo o vjeri. Ali kad je spoznao, predao je svoje srce Allahu Đelešanu. I predao je sunnetu kog može da praktikuje, kog može da praktikuje. Ljudi koji su stekli diplome, ne mogu to da vidi. Ne može se o tome čuditi. Zato što one nepravde koja postoji, koji čini Allah takome ne daje. Ne daje. Mi smo govorili jedan puta, ovaj se stih pripisuje, nama Šafi, iako kad sam istraživao, nisam mogao da nađe da je u njegov govor. Da je se požalio svome šehu Vakil, iako se ne zna da ima, nema biografije. Wallahu a'lam. Pozvao se svome šehu Vakil i kaže na loše pamćenje. Pa mu je rekao, šta? Napusti grije. Grije su se ti uzrok tvoga lošeg pamćenja koji ti se pogoršalo. A on je bio od izotnih, oni koji su mnogo pamćeni. Jer kaže, Allahovo je, kaže, znanje o Allahu je, kaže, svjetlo. A Allah svoje svjetlo neće dati onome ko grijehe čini. Čovjek koji grijehe čini, da mu Allah Đelešanu dadne basiru i svjetlo, nema. Čovjek koji nepravdu čini, da Allah Đelešanu njegove srce uputi, dokle god ne bude napustio grijehe koje radi, i dokle god ne bude napustio nepravdu koju čini, lako je sa nepravdom prema Allahu koji rob čini. Zatraži od Allaha i Allah mu oprosti. A šta će sa nepravdom koju prema Allahovim robovima učiniš? Ta se, braće, nepravda ne diže. Dokle god se ne bude tražilo od onoga da ti, što kaže naš narod, halali. A šta ako čovjek prestali? Šta ako ti ne halali? Wallahi, teško se ti ne. Nastavit ćemo, inša Allah, u tamo našem sljedećem druženju. Pa ćemo malo detaljnije da obrađujemo, znači, posljedice, znači onoga koji čini nepravdu. Ako ima neko da nešto da će upitati. Allahu